Dobar dan i dobrodošli u svoj šesti tutorial iz razvoja igre s Unitym serije tutoriala koji vam je donio Renesas Inkoreša. I u ovom tutorialu ćemo govoriti o okvirima game dizajna, ali samo dvije napomene prije nego što krenem s tutorialom. Znači, prva napomena je ta da ću danas, to jest to već sada radim, a i vjerojatno ću raditi u sljedećim tutorialima, snimati prezentaciju. Znači, sada snimam prezentaciju i vjerojatno ću snimati i u narednim tutorialima prezentaciju, zato što mi je puno praktičnije, kada govorim o game dizajnu, da snimam prezentaciju i izlažem vam ono što sam mislio izložiti, nego da to radim kada mi je cijelo vrijeme upaljena ona početna stranica Mozilla Firefoxa. Ok, čisto ono da znate zašto gledate u prezentaciju sada. A drugi razlog, to jest ne drugi razlog, nego druga napomena je ta da ova riječ koju vidite na početku, okviri, vam se na engleskom prevodi kao framework, znači framework, sve se spojeno piše. Iako ne mislim da je baš framework preveden, ne mislim da se, malo mi se nekad znaju zapetljati reći, pogotovo evo sad sam se, probudio sam se iz takozvanog popodnevnog sna, znači kad bude vikend onda vam ja znam zaspat malo popodne pa se onda probudim pa mi onda malo teže ide slaganje rečenica i općenito riječi, ok. Ali znači okviri ne bi bili prevedeni kao framework po meni, nego bi okvir bio više preveden kao frame. A framework, znači frame i onda dodate ovo work, kažem sve se spojeno piše, to mi ne bi baš bilo prevedeno kao okviri, nego kao neka druga riječ, ali izgleda da mi nemamo te riječi. Jer hrvatski jezik zapravo, kada ne znam, kada vam izlaze nove riječi, mi dosta to teško pratimo. Naprimjer, ne znam jeste li znali da se selfie, ne znam da li slikate selfie, znači to je ono kad uzmete mobitel, a vjerojatno svi znate šta je selfie, ako ne znate odite na Google pa upišite što je selfie. Selfie vam se na hrvatskom kaže sebić. Znači, ne znam sad kako se piše sa mekim č ili tvrdim č, mislim da je sa mekim č, ali selfie se na hrvatskom kaže sebić. Tako da mislim da, razumijete, mislim da hrvatski jezik još nije preveo tu riječ framework kako treba, ali evo, ja sam se zadovoljio i sa ovim prijevodom, ali eto, samo ta jedna napomena da znate, znači da su okviri, zapravo na engleskom da se to kaže framework. Ok, idemo sad na sam tutorial. Znači, u ovom tutorialu ću nas samo u biti uvesti u neke stvari o kojima ćemo govoriti u sljedećim tutorialima. I u biti, što su okviri? Okviri su zapravo načini na koje mi gledamo na game design. Znači, kao što imate razne okvire za sliku, na isti način možemo zapravo reći da su frameworki nekakvi prozori. Zapravo, možda bi prozori bio čak i bolji prevod. Znači, kroz različite prozore imate različite poglede i kao da je staklo na prozoru različito. I u biti ljudi su kroz povijest game dizajna evo opet malo zezanje s riječima, kažem probudio sam se prije pola sata, znači ljudi su se tokom povijesti game dizajna bahćali sa problemom, ne znam da li je bahćali baš pravi glagol, ali ljudi su bili zaokupljeni problemom. Kako gledati na game design? Znači, koji su to elementi koji čine game design? I onda mi u biti imamo tri prozora, pod navodnicima, s kojima možemo gledati na game design. A prvi taj prozor je MDA, to jest Mechanics, Dynamics i Aesthetics. Znači, to su tri elementa koje čine igru. I njih ću objasniti u sljedećem tutorialu malo pobliže. Znači, to je prvi pod navodnicima okvir ili pod navodnicima prozor, kako god vam je bolji prijevod. Znači, Mechanics, Dynamics i Aesthetics, znači, to je skupina game designera, odlučilo se za taj framework i zapravo su, oni su izložili taj svoj framework na jednoj konferenciji o game designu i zapravo su predložili da se igra gleda na tri načina, da se gleda njezina mehanika, to jest da se gledaju mehanički elementi, da se gledaju dinamički elementi igre i da se gledaju estetski elementi igre, ali kažem o svemu tome pobliže u sljedećem tutorialu. Onda je jedan drugi game designer, ili više njih, nisam sad točno siguran, ali mislim da je za MDA, znači za ovaj prvi framework, mislim da je na njemu radilo više ljudi, a sad za ovaj drugi, na njemu ne znam li radila jedna osoba ili više njih.
Znači, oni su rekli, znači za ovaj drugi framework ili za ovaj drugi okvir ili prozor, kako god želite prevesti, oni su rekli da se igra sastoji od formalnih elemenata, od dramatičnih elemenata i od dinamičkih elemenata. I treći okvir ili ti ga prozor, kako god želite reći, su zapravo elemental tetrad. Tetrada vam je zapravo nečega četiri. Znači, elementalna tetrada bi vam zapravo bilo elementalna četvorka. Znači, kao što imate fantastičnu četvorku, tako imate elementalnu četvorku i kažem, o tome će svemu biti pobliže govora u sljedećim tutorialima. Ok, znači, u sljedećem tutorialu ćemo govoriti o MDA-u i to jest o takozvanom Mechanics, Dynamics i Aesthetics. Jel? I normalno ću to prevesti, znači mehanika, Mechanics, Mehanika, Dynamics, Dinamika, Aesthetics, Estetika, ali kažem, o svemu tome ću govoriti pobliže u sljedećem tutorialu. U ovom tutorialu mi je samo bio cilj izložiti vam ova tu tri frameworka da znate o čem ćemo govoriti u sljedeća tri tutoriala i vjerojatno ću umjesto okviri i prozori ja govoriti riječ framework, iako će mi naslov tutoriala ostati okvir, to jest okviri game designa. Ok, eto, znači u ovom tutorialu sam vas malo uveo, rekao sam vam frameworke. E sad, zašto je bitno da mi gledamo, to jest da mi naučimo ove frameworke, htio sam reći zašto je bitno da mi gledamo game design kroz ove različite okvire ili kroz ove različite prozore, pa zato što nam svaki posebni framework daje perspektivu na game design koju nam drugi framework ne daje. Znači, ako mi gledamo na igru kao mehaniku, dinamiku, estetiku, to nije isto kao da gledamo na igru kao da ona ima formalne elemente, dramatične elemente i dinamičke elemente. Znači, nije isto gledamo li igru kroz MDA okvir ili kroz formal, dramatic and dynamic elements okvir. Znači, nije isto. Ok, i samo sam to, znači, htio napomenuti prije nego što završim ovaj tutorial. Znači, bitno je znati ove frameworke jer nam svaki od tih prozora ili okvira nudi drugačiju perspektivu na game design. I zato je bitno da mi to tako gledamo. Ok, eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renesas in Croatia i vidimo se u sljedećem razvoju igre s Unity M tutorialu. Doviđenja.